Borenović kaže da je ovo dobra poruka iz Brisela, koja znači i mnogo obaveza, ali i odgovornosti svih struktura vlasti, jer najviše za Savjet ministara Bosne i Hercegovine i Vlade Republike Srpske i Federaciju BiH. Ovo je potvrda da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine pod predsjedavanjem Mladena Ivanića uz podršku svih političkih lidera i iz Republike Srpske i u cijeloj Bosni i Hercegovini kreirao evropsko opredeljenje za Bosnu i Hercegovinu uz provođenje prije svega ekonomskih reformi na putu ka članstvu u Evropsku uniju. U PDP-u očekuju da se u narednom periodu što kraće vrijeme usvoji mehanizam koordinacija, nakon toga i plan integrisanja, da bi se krenulo sa provođenjem ekonomskih reformi, a u skladu sa izjavom svih političkih stranaka. Za nas je veoma bitno da i Evropska unija zajedno sa strukturama, ponavljam, i u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine i na nivou Republike Srpske Federacije Bosne i Hercegovine konačno usvoji strateške dokumente, određene instrumente kojim bi se definisalo da nama pripadne u periodu 2020. godine ogroman dio sredstava iz instrumenta predpristupne pomoći, takozvani IP2. Sredstva iz fondova IPA2 trebalo bi se da se iskoriste kao podrška nakon pozitivnih signala koji su došli iz Bosne i Hercegovine, zaključuje na kraju Borenović.